Uz porodicu Memić od početka je u njihovoj borbi bio ugledni advokat Ifet Feraget, koji više od 5 godina svojom stručnošću i upornošću radi na rasvjetljavanju ubistva mladića Dženana Memić. Za jedan sarajevski portal kaže da je podizanje optužnice protiv kriminalne grupe na čelu sa Zijadom Mutapom veliki korak ka pravdi. Ova gigantska borba, kako bih je nazvao, ostvaruje određene rezultate. Ono što sam obećao Murizu Memiću, a to je da ćemo isključivo pravnim putem sa vjerom u zdravi dio pravosudnog sistema BiH pokušati doći do istine i pravde. Taj put je otprilike vodio preko tužilaštva BiH do državnog suda. Slučaj Memić kao i slučaj Dragičević su završili u brojnim međunarodnim izvještajima. Ovo je jedna vrsta satisfakcije, iako ne želim prejudicirati odluku suda BiH, koji treba pustiti da u miru radi svoj posao, dakle da potvrdi optužnicu, u šta uopće ne sumnjam. Ono što je jako bitno jeste da po prvi puta, o tome sam govorio i neki dan na Vrhovnom sudu, u historiji našeg pravosuđa imamo ovakvu situaciju da pravosuđe potpuno ispravno u skladu sa zakonom i Evropskom konvencijom postupa kada utvrđuje odgovornost, bez obzira što jedan postupak traje i bez obzira što se drugi postupak vodi po lažnoj optužnici sarajevskog tužilaštva, pojašnjava Feraget. On očekuje da će Vrhovni sud uskoro donijeti oslobađajuću presudu za Ljubu i Bekriju Seferovića, jer je to jedini mogući ishod. Vjerujemo i nadamo se da će porodica Memić uskoro doći do istine i pravde.